Dobro poslijepodne. Nalazimo se u Centru za mlade, ulica Petra Preradovića 4 u Varaždinu. Ovdje se održava radionica za postprodukciju zvuka, a naša gošća je gospođa Dubravka Premar. Dakle, gospođa Dubravka Premar je dizajnerica zvuka i montažerka zvuka. Pa s obzirom da je ona voditeljica već spomenute radionice, može li nam objasniti što ta specijalistička radionica sve obuhvaća? To je jako teško sad reći. Meni je prvenstveno u interesu da svoje polaznike zainteresiram za zvuk, da počinju malo drugačije slušati okolinu i da se počnu igrati sa zvukom. A obuhvaća puno toga. Mislim, od ono najosnovnije što oni rade, dobe neki zadatak, neku sliku koja je uglavnom bez zvuka i moraju oni sami dramaturški osmisliti neku radnju, značenje i sami pronaći zvukove iz jedne arhive, određenog količine arhive, pronaći zvukove, smontirati ih i staviti u neki odnos, odnosno napraviti miks. To je najkraće. A sad ovisno kakva je koja vježba, obično ja se nadam da će ove godine napraviti svaki od njih 4. Znači svi dobe istu sliku i svi rade svoju verziju. Onda na kraju, kad oni dođu do kraja te neke, recimo, prve ruke, napravimo projekciju, gledamo sve jedan za drugim, komentiramo. To je ono što ja najviše volim prvi put, kako oni vide da u stvari svatko od njih je napravio različito. To mene veseli, a njih veseli, jer svako od nas ipak jedinka za sebe i svatko radi i doživljava život i film na svoj način. Tko su polaznici? Da li su to djeca, mladi, odrasli koji se već profesionalno bave zvukom? Da li su to amateri, zaljubljenici? Da li su to poluprofesionalci ili opet neki četvrti? Pa kako koje godine? Mislim, ja sam jedne godine imala raspon od 17 do 50 godina. Znači od školaraca do ljudi koji su u sklopu, u stvari jedne godine mi je čak bio gospodin koji je radio na radiju. Tako da ove godine imamo Monika koja je profesor likovne kulture i u sklopu tog svog ima tu neku video radove. Onda imamo jedan koji je u tehničkoj kulturi koji isto radi neke video radove, radi i svoja, radi i sa osmoškolcima. Onda je jedan je Hrvoje kojeg znamo svi, Hrvoje Selec koji je glavni Zvanime i koji sad, mislim, on se ne bavi time profesionalno, ali već je u tome na neki način. I imamo još jednog polaznika koji je u stvari prvi put opće na školi medijske kulture, a koji se inače bavi audio i vizualnim ili spotovima ili tak nekim manjim stvarima. Zahvaljujem vam na razgovoru, a mislim da bi sada bilo dobro da poslušamo i iskustva polaznika. Predstaviti će nam se ukratko polaznici radionice za postprodukciju zvuka. Oni će nam reći zašto su se odlučili ove godine doći ovdje. Monika Vrtarić-Vuk, radim u osnovnoj školi, predajem likovnu kulturu. Zanima me dizajn zvuka i to znanje želim prenijeti svojim učenicima u radu na animiranom filmu. Ja sam Marin Kereša, profesionalno se bavim audio i video produkcijom. Više sam možda u glazbi nego u filmu, ali evo, upisao sam ovu radionicu da nešto novo naučim o glazbi, to jest audio u filmu. Evo, Mladen Damjanović iz Slavonskog Broda, voditelj video družine Bez vizije, koja se bavi izradom filmova, uglavnom dokumentarnih i u cilju boljih filmova, znači boljeg zvuka u filmu, upisao sam ovu radionicu kako bi mogao ta znanja prenijeti svojim učenicima. Moje ime je Marko Klajić, stručni suradnik sam ovdje na radionici za postprodukciju zvuka na školi medijske kulture. Inače sam student montaže na Akademiji dramske umjetnosti u Zagrebu i evo ovdje sam da probam prenijeti neka znanja polaznicima.